Deveta godišnjica hrvatskog ulaska u Europsku uniju, gdje smo u ovom trenutku, što smo zapravo ostvarili ili neto, jesmo li neto u plusu ili minusu, kad se sve zbroji? Ako uzmemo, imamo par stvari koje moramo staviti u tu jednadžbu. Jedna stvar je novac koji smo dobili iz europskih fondova, koji nije mali. Drugo je koliko smo platili članarine, a puno smo platili. Koliko smo kupili europskih proizvoda, a kupujemo gotovo isključivo europske proizvode. Koliko je naših mladih još otišlo u Europsku uniju. Zatim, ako uzmemo jednu sigurnost, jednu mogućnost putovanja, znači u toj jednadžbi ja mislim da ipak još uvijek nismo u plusu, ali ipak ću reći ovo, iako sam prije 9 godina bio na Poljudu, na tom svom koncertu, kao jedan euroskeptik, danas moram priznati da u današnjoj konstelaciji, u Europi i u svijetu, ne mogu zamisliti Hrvatsku van Europske unije. Jesu li dakle na nekoj pozitivnoj? Pa evo, mislim da sam vam odgovorio, znači jednadžba je kompleksna, mislim da smo još uvijek u minusu, ali bez obzira što sam bio jako veliki euroskeptik i što sam prije 9 godina dočekao u ponoć ulazak Hrvatske u Europsku uniju, ne na Splitskoj rivi, znači ja sam iz Šibenika, nego na Poljudu na tom svom koncertu gdje su svi moji istomišljenici bili, na stotinjak tisuća, danas ipak ne mogu Hrvatsku zamisliti van Europske unije u današnjoj konstelaciji snaga. Dakle, u onom trenutku kad je Hrvatska ušla u Europsku uniju, pa čak i prije, ja sam, suči se reći odgovorno, da ne postoji zastupnik u Hrvatskom saboru koji je povukao direktno više novaca iz europskih fondova ili indirektno od mene. Dakle, ja sam zaplivao u toj bari i pokazao sam kako se treba boriti za svoju državu u novonastalim okolnostima. I to sam uvijek govorio. Imate neke situacije i okolnosti koje su zadate. Iz Europske unije ne možemo izaći i nećemo izaći. Ja ne vidim trenutno tu mogućnost, a danas u situaciji kada imamo jednu blokovsku podjelu novu i kada imamo jednu golemu agresiju, nečuvenu agresiju Rusije na jednu Ukrajinu koja će sutra biti članica Europske unije, da mi budemo sa strane kao Srbija, hvala ne, ja volim da smo mi unutar Europske unije. Danas je takva konstelacija. Čujte, ovako, niti milimetra nikada. To budite uvjereni. Jer to nije stvar, to vam je ono kao kad kažu, možda jednog dana kažem da je zemlja ravna ploča. Neke stvari, političke okolnosti se mijenjaju, a razumske, znanstvene, ne. Razum je razum, znanost je znanost, znanost kaže život počinje začećem, moj moral to kaže, u konačnici to je u skladu sa mojim opredjeljenjem životnim, a to je kršćanska demokracija, odnosno kršćanstvo. Da zbrojimo, dakle, je li Zekanović prestao biti euroskeptik? Pa gledajte, ja i dalje mislim da Hrvatska mora, što se tiče suvereniteta, znatno više uložiti još znatno više truda i da se unutar Europske unije mora i NATO pakte svega mnogo puta čvršće lupiti šakom o stol i da u ukupnoj jednadžbi nismo dobri, ali moram naglasiti, u današnjim okolnostima kada Rusija napada Europsku uniju doslovno i NATO pakt doslovno, da mi budemo van te priče sa Srbijom kao jedino možda ključnom zemljom u Europi van Europske unije, hvala ne. Meni su, znači u političkom smislu, puno bliži Njemci, Francuzi, Italijani nego drugovi sa istoga. A to još uvijek nije odgovor, euroskeptik, daj mene. Pa gledajte, euroskeptik, pitanje je, namo definirati, treba smisliti novi izraz kako se definirati. Znači, Hrvat prije svega, ali reći ću i Evropljanin.